Danju, noću, u svim vremenskim prilikama i neprilikama, praznicima i kada svi drugi odmaraju, oni voze. Zbog odliva radne snage, razloga za slavlje, kažu, baš i nemaju, ali nastavljaju s tradicijom obilježavanja ovog datuma, koja je u posljeratnom periodu sačuvana tek u nekoliko bosansko-hercegovačkih gradova, među kojima je i Tuzla. Predsjednik Udruženja vozača i automehaničara grada Tuzle, Srđan Miljanović, ističe da samo u Tuzli dan vozača i automehaničara bude obilježen defileom. Koji svake godine i ove godine 15. januara obilježavamo u gradu našem Tuzli, gradu Soli, što smo znali reći, dan vozača i automehaničara, koji je već postala tradicija već od 1957. godine, ali evo, poslije ratnog perioda krećemo svake godine sa defileom. Što krećemo od Ozovi Svet Platova, transturista i gradskog prizadnog saobraćaja. Krećemo maršrutom, izlazimo odatle, idemo u Miladije, idemo gore južnom magistralom, autobuska stanica već gore, idemo prema Mejdanu, idemo do Brčanske Malte, vraćamo se ponovo dole prema skveru, idemo isto dole do Irca, ponovo se vraćamo u bazu odakle smo i krenuli, a mi to ništa ne bi mogli učiniti da nismo imali našu pratnju, to jest policiju našu koja nas svake godine redovno ispoštuje, obezbedi nam nesmetan prolazak kroz naš grad. Bilo nas je negde 35 subjekata koji su učestvovali u koloni na današnji dan, to jest na dan vozača i automehaničara. Vozači su saobraćajnu kulturu na BH saobraćajnicama ocijenili pozitivnom nulom, te je istaknuta važnost poštivanja pravila zbog bezbjednosti u saobraćaju. Istaknuo bi da se malo više povede računa o kulturi saobraćaja, o poštivanju propisa, normalno da svako gleda svoj posao ili svaki pješak, da li i taksista, svi smo mi učesnici u saobraćaju, samo povedite računa o brzini, o ograničenjima i poveo bi još, istako bi još ovo što se kaže, nemojte zanimirivati ni policiju, nisu džaba tu i budite ponosni što imamo takvu policiju ko što nas. Ovaj datum određen je nakon što je 15. januara 1960. godine Josip Broz Tito, tadašnji predsjednik Jugoslavije, postao počasni član Saveza vozača i automehaničara Jugoslavije. Svim vozačima i automehaničarima čestitamo njihov dan.